Iz javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana ovih dana stižu samo dobre vesti. Naime, Ministarstvo infrastrukture i energetike doniralo je ovom zrenjaninskom javnom preduzeću 150 miliona dinara za rekonstrukciju magistralnog vrelovoda. To je sledeći korak u ostvarivanju ušteda na sistemu daljinskog grejanja, odnosno prvi korak je bio izgradnja novog pogona, sopstvenog pogona za proizvodnju toplotne energije, čime su ostvarane uštede otprilike oko 100 miliona godišnje, odnosno po grejnoj sezoni, dok naredna faza predstavlja zamenu dotrajale infrastrukture, odnosno vrelovod. Neposredno pre dobijanja donatorskih sredstava od strane Ministarstva za infrastrukturu i energetiku, javno-komunalno preduzeće Gradska toplana pristupilo je KfW aranžmanu faze 4 i dobilo kredit u iznosu od 5 miliona evra, takođe namenjenih za rekonstrukciju magistralnog vrelovoda. To su kreditna sredstva po veoma povoljnim uslovima, a početak radova se očekuje tek sledeće godine, odnosno 2013. Do kada će IKP Gradska toplana već izvršiti prvi korak u rekonstrukciji vrelovoda, zahvaljujući sredstvima u iznosu od 150 miliona. Zahvaljujući izgradnji novog pogona, odnosno kotlarnice, ali isto tako i rekonstrukciji magistralnog vrelovoda koja sledi, javno-komunalno preduzeće Gradska toplana i u buduće će ostvarivati velike uštede u snabdevanju toplotnom energijom, što će imati višestruki značaj kako za ovo preduzeće, tako i za potrošače. Samom rekonstrukcijom vrelovoda, gde trenutni gubici iznose 14%, odnosno 2 miliona kubika gasa, ostvarit će uštede negde na godišnjem nivou oko 80 miliona. Što za naše sugrađane znači veća pouzdanost u snabdevanju toplotnom energijom, a i održivost cene toplotne energije. Ovom prilikom želim da napomenem da je Zrenjanin prethodnih godina važio za grad gde je najskuplje grejanje. Trenutno imamo cenu koja je za nekih 11% niža nego u Beogradu, za 15% niža nego u Novom Sadu, 7% u odnosu na Smederevo, 5% u odnosu na Pančevo, tako da ćemo nastaviti taj trend i u budućnosti.